Koliko god da si pametan, znaj da ima više od tebe. To je treća priča, dakle, iz ove sure Kehf, koja tretira pitanje znanja, iskušenja u znanju. وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ Iznad svakog znanja ima veće znanje, kaže Allah u suri Yusuf. I zato je Musa, kada mu je došao Hidr, šta smo rekli da je kazao? Pokazao moral muslimana, etiku, edeb, ahlak muslimana. Se teđiduni inša Allahu sabir. Sjeo na koljena i rekao, dobro, sjedim i učim pred tobom. Musa, poslanik, naučio nas edebu. Da uvijek ima veće znanje. Nikad nemoj da misliš da si najpametniji. E, da sad upitam. Dakle, ovo, mi se moramo tako ponašati. Nikad nemoj sebi dozvoliti da previše pričaš u društvu. Nikad nemoj sebi dozvoliti da ti držiš jedini. S 10 ljudi sjediš, samo ti pričaš. Nikad nemoj sebi dozvoliti da od ljudi ne primiš savjet. Svaki čovjek, brate i sestro, koji je bogobojazan, koji se boji Allaha, na kojem se vide tragovi ibadeta, koji je, mašala, razuman, akil, zaslužuje kod tebe vrijeme tvoje i zaslužuje kod tebe prostor da od njega naučiš nešto. Zapamtim ovo. Svako onaj ko ne misli ovako, da ne može od svakog muslimana, pobožnog, pametnog, dakle koji je normalan, naučiti nešto, u zabludi je. U zabludi je. Jer je Musa a.s. naučio čovjeka od kojeg se najmanje nadu. Allah mu ga poslao. E vidite, ko je simbol, osoba koja je sinonim koja osobe koja je propala na ovom ispitu, iskušenju u znanju, u Koranu. Ko je ta osoba? Haman. Znate li za Hamana? Haman je bio, spominje se u suri Kasas. Ko je bio pomoćnik faraona? Faraonov vezir, Haman. Haman. On je sinonim, simbol osobe koja je propala na ispitu zvani iskušenje u znanju. Kako? Evo ukratko. Došao faraon i kaže Haman. Haman je bio jedan od najvećih alima, stručnjaka u polju arhitekture, građevinarstva, dakle, graditeljstva i tako. Dakle, to je vrh tadašnje arhitekture. Pametan bio, cijenjen. I kaže, došao mu faraon, lanetullah alejhi, i kaže, ja Haman ubnili sarhan la'alli etaliju ila ilahi Musa, o inni le azunnuhu min al kazibin. O Hamane, dođi ti vamo, ti si moj vezir, ti si moj mozak, ti si moja pamet, ti si moj najpametniji čovjek. Dođi ti, pokaži njima šta je pamet. Dođi ti meni sagradi, šta? Dvorac, jednu kulu, pod oblake, pod koju ću ja doći da ja popnim se do Musaovog Boga. Da se popnim do Musaovog Boga i da pokažemo da je Musa lažac. I Haman pristane na. Haman ide pored Musa, sluša faraona, a odvelo ga njegova oholost koju imao zbog tog svog znanja. Jer znate, ljudi koji se okite tim diplomama, često ih srećimo. Uistinu, subhanallah, i to, pogotovo u ovom vaktu, kad je ovo, ta diploma, taj papir, to čak je postalo kao jedino mjerodavno. Ljudi se okite tim papirima, prof, dr, mr, ne znam nija čime više, i uistinu ti na njima vidiš da oni nisu više spremni pričat sa nekom rajom koja nije njihovog ranga, kako su oni sebi umislili. Jučer su bili jedno, danas su nešto sasvim drugo. Pratite ljude oko sebe pa ćete vidjeti da ima puno takvih ljudi. I Haman pravi toranj. I znate šta bude? Kad Allah hoće da neko propadne, kada Allah hoće da nekoga uništi, da ga ostavi u dalaletu, popne se faraon na toranj, moj brate Nermine. I znaš šta uradi? Zategne strijelu i hoće da gađa Allaha. I on odapne strijelu i subhanallah, strijela se vrati krvava. Ovo spominje imam za Mahšari u svome tefsiru. Vrati se krvava i kaže on, on se sam sa sebi čudi. On u ibretu kaže, Hamane, uspio sam, ubio sam Musa ovog Boga. E, uzubillah, ta'ala. I subhanallah, to vam je onaj ajet, kada Allah u Kur'anu kaže, wa kedalike zujine li fir'aune su'u amelihi wa sudda'ani sabiru, wa ma kedu fir'aune illa fi tebab.
Kaže, na taj način je Allah uljepšao faraonu njegovu zabludu. Vi danas vidite mnogo ljudi, subhanallah, jednostavno on je ubijeđen u svoj dalalet. On vjeruje da je to ispravno. To je kad Allah nekom uljepša njegov dalalet. Jer njegovo srce nije za upute. Allah mu uljepšu dalalet, uljepšu mu njegova ružna djela, da bi ostao na dalaletu i da bi tako i završio. Jer Allah njegovo srce najbolje zna. Ono nije za upute, za nečega tako vrijednog i tako lijepog kao što je uputa u islam. Zato, draga moja braća i cijenjeni sestre, kako kaže Omer ibn Hatab radijallahu ta'ala anhu, koliko je nogu koji su se zbog dunjaluka, koji su se zbog iluma, koji su se zbog znanja, koji su se zbog para, bile su čvrste na zemlji, ali su se poskliznule. Kaže Omer ibn Hatab, koliko je srca koja su bila mehka, ali koja su postala tvrđa od kamena zbog dunjaluka. Koliko je veza pokidani sa Allahom zbog dunjaluka. I kaže, koliko je ljudi i vjernika postalo preko noći nevjernicima zbog dunjaluka i zbog ovih stvari u kojima smo sada pričali. Molim Allah te bareke ve teala da nas obaspe svojim raznim blagodatima, svojim nimetima. Ali ga isto tako molimo da nam dadne snage da kako je on zadovoljan, kako voli, kako mu je najdraže, da mu se zahvalimo, da mu priznamo te blagodati, da te blagodati iskoristimo kako je on najzadovoljniji, da se nikada ni jednog trenutka ne uzoholimo i ne uznesemo, da nas uzvišeni Allah učvrsti i uputi na pravom putu.